ukupan budžet za sve programe u ovoj godini iznosi 21.454.000 dinara, od toga iz budžeta grada ide 19 miliona dinara, a budžet Republike sufinansira program samozapošljavanja sa iznosom od 2.454.000 dinara. Očekivani broj angažovanih lica kroz ove programe je 114, kroz program javnih radova, kroz stručnu praksu i samozapošljavanje, plus oko 60 lica koje očekujemo da prođe obuke za šivača. Vi znate da imamo i neke druge obuke koje organizujemo takođe u saradnji sa nacionalnom službom i sa okružnom privrednom komorom. Do sada, dakle, po ovim programima od 2015. do 2018. program samozapošljavanja odobreno je ukupno 87 subvencija koje se kreću od 160.000 do 200.000 dinara, a u 2019. bit će odobreno 27 takvih subvencija. Što se tiče programa stručne prakse, od 2015. do 2018. godine angažovano je 107 volontera pripravnika, koji su finansirani sa ukupno 28 miliona dinara, a u 2019. godini bit će angažovano 36 volontera pripravnika. Na osnovu dosadašnjih iskustava, negde oko 2/3 pripravnika nastavi svoje radno angažovanje kod poslodavaca kod kojih je obavilo i stručnu praksu. Pored toga, uskoro nas očekuje i objavljivanje odluke za javne radove. Ukupno ćemo finansirati 19 programa sa 6 miliona dinara i očekuje se radno angažovanje na radno-pravnim poslovima za 51 lice.